Klub SDS-a uputio je u skupštinsku proceduru novi nacrt zakona o sprečavanju sukoba interesa koji je vlada Srpske odbacila. Funkcioneri vlasti kao pijavice izbjegavaju pitanje sukoba interesa i od Srpske isisavaju sve korisno za sebe. Dodikova najava da više neće biti moguće obavljanje duplih funkcija kasnije se ispostavilo nije bila istinita, rekao je predsjednik kluba poslanika SDS-a Vukota Govedarica. Mi smatramo da prije svega izabrani predstavnici, nosioci izvršnih funkcija i druga imenovana lica po našem zakonu su šefovi kabineta, savjetnici, generalni sekretari i njihovi zamjenici moraju da eksplicitno budu kategorisani i definisani na način da u isto vrijeme ne može da se obavlja funkcija u izvršnoj i zakonodavnoj vlasti. Najbolji i najeklatantniji, nažalost, primjer sukoba interesa jeste direktor IRB-a, gospodin Vrhovac, koji je kao narodni poslanik, odnosno izabrani predstavnik, glasao za vladu Republike Srpske prilikom njenog izbora. Kasnije ta ista vlada ga je imenovala za vršioca dužnosti investiciono-razvojne banke, a on po zakonu o investiciono-razvojnoj banci podnosi izvještaj Narodnoj skupštini, odnosno podnosi izvještaj o svom radu samom sebi.